program televizije Pink prekinut je zbog vanrednih vesti i narodu Srbije obratio se ministar Aleksandar Vulin. Vanredno stanje se uvodi ukoliko ministar odbrane pošalje vrhovnom komandantu, predsjedniku države, pismo da je ugrožena bezbednost države. To se potom šalje u Skupštinu, ali pošto je zabranjeno okupljanje više od 100 ljudi, moguće je da predsjednik Srbije, predsjednik Skupštine i vlade zajedničkim trostrukim potpisom donesu tu odluku. Poštovani građani Srbije, Ministarstvo odbrane se obratilo predsjedniku Srbije Aleksandru Vučiću i dostavilo mu procenu rizika nakon pojave koronavirusa i pored preduzetih mera od nadležnih, a polazeći pre svega od dešavanja na globalnom nivou i proglašenje pandemije od koronavirusa, procena je da bi i dalje širenje moglo značajno ugroziti zdravlje naroda, uključujući funkcionisanje njenih institucija i privrede, rekao je ministar Vulin.